opština Prijepolje i Nacionalna služba za zapošljavanje potpisali sporazum o utvrđivanju međusobnih prava i obaveza u realizaciji mera aktivne politike zapošljavanja. Za subvencije koje opština Lučan izdvaja za podsticaj poljoprivredne proizvodnje i ove godine vladalo veliko interesovanje. Aril je zbog Rsava sve atraktivnije mesto za letnji odmor od 17. jula i festival Arlen. Iako živi tek koji kilometar od centra Čačka, penzionerka Jela Radulović ima pravu mini farmu na kojoj drži desetak vrsta životinja. Nakon kratkotrajnog osveženja, pred nama je novi toplotni talas od utorka temperature i do 40 stepeni. Poštovani gledalci u Srbiji i dijaspori, dobro večer. Pratite nedeljni glasnik na programu regionalne televizije LAV. Na početku emisije čuli ste vesti koje su obeležile dan za nama. Ja sam Nebojša Jovanović. Opština Prijepolje i Nacionalna služba za zapošljavanje potpisali su sporazum o utvrđivanju međusobnih prava i obaveza u realizaciji mera aktivne politike za ovu godinu. Udruženim sredstvima po ovom sporazumu financiraće se program samozapošljavanja za 40 lica i program otvaranja novih radnih mesta za još 10 lica sa evidencije nezaposlenih u ovoj opštini. Prijepoljska opština jedna je od 94 opštine u Srbiji sa kojima će Nacionalna služba za zapošljavanje potpisati ugovor o udruživanju sredstava za realizaciju lokalnog akcionog plana za zapošljavanje. Opštine koje su uključile se u ovaj program su izdvojile negde oko 350 miliona dinara, Nacionalna služba će izdvojiti oko 400 miliona dinara i to je važno reći da te opštine zapravo udruživanje svojih sredstava dobijaju veći obuhvat lica, uključuju dakle više lica u one programe koji su im prioriteti u njihovoj politici zapošljavanja. Takođe, opštine mogu i da izdvoje posebna sredstva kada Nacionalna služba učestvuje, da kažem, kroz tehničku i administrativnu pomoć i očekujemo da će i ove godine veliki broj lokalnih samouprava se uključiti, jer negde smo planirali budžet od lokalnih samouprava oko 900 miliona za programe zapošljavanja. Takođe, Nacionalna služba je u filijalu Prijepolje plasirala negde oko 80 miliona dinara za redovne programe obuka, obrazovanja, stručnog usavršavanja, zapošljavanja, samozapošljavanja i očekujemo da će se dakle ukupno u okviru filijale uključiti oko 400 lica u 2021. godini. Udruženim sredstvima po potpisanom sporazumu opština Prijepolje i Nacionalna služba za zapošljavanje finansiraće program samozapošljavanja za 40 lica i program otvaranja novih radnih mesta za još 10 lica sa evidencije nezaposlenih u ovoj opštini. Pokušali smo sagledamo potrebe i stvarna očekivanja na terenu, tako da smo sredstva trudili se da maksimalno racionalno rasporedimo. Ja najviše verujem u programe samozapošljavanja, jer oni daju pravo i osnov da verujemo da posle isteka ovog programa neki od njih jednostavno neće prestati, to jest neće zatvoriti novo otvorena ta radna mesta, možda još čak nekoga i oni uposle, pa posle učestvuju još u nekom programu, da tako da stvarno hoću da verujem da ovim programom može da se iznjedri neko jako pravno lice koje će sutra biti na ovim prostorima bitan faktor. Javni poziv u ovom konkursu biće otvoren do 30. septembra, a prednost će imati proizvodne delatnosti. Ovim sporazumom su trasirani znači, način i postupak realizacije mera aktivne politike zapošljavanja. Prioritet će svakako biti proizvodne delatnosti. Ovo je dobar način što smo da završili danas ovaj sporazum iz razloga što ćemo smanjiti broj nezaposlenih, a samim tim otvaranjem novih radnih mesta i zapošljavanju tih lica desit će se to što će se povećati priliv sredstava u budžetu opštine. Za realizaciju ovog programa planirano je ukupno 12,5 miliona dinara, 7,5 miliona su sredstva Nacionalne službe za zapošljavanje, a 5 miliona su opredeljena sredstva opštine Prijepolje. Još uvek nije poznato šta su uzroci dve eksplozije koje su se dogodile 4. i 19. juna u vojnoj fabrici Sloboda u Čačku. U prvom akcidentu eksplodirao je magacin pun municije, a u drugom je u vazduh odletelo skladište baruta. U toku su opsežne analize, obimno i složeno multidisciplinarno veštačenje, čiji rezultat će biti saopšten nakon njihove verifikacije, odgovoreno je iz Osnovnog javnog tužilaštva u Čačku, u čiji su nadležnosti ovi slučajevi. Iz tužilaštva dodaju da se konstantno preduzimaju sve radnje
radnje, čiji je cilj otkrivanje razloga eksplozije u Slobodi. Specijalizovane deminerske jedinice iz remontnog zavoda u Kragujevcu pre dva dana počele su da uništavaju neeksplodirane granate u okolini Slobode. Za subvencije koje opština Lučani izdvaja za podsticaj poljoprivredne proizvodnje i ove godine vladalo je veliko interesovanje. Na konkurs po tom osnovu, koji je raspisan u maju, podneto je oko 500 zahteva. Prema rečima nadležnih, većina zahteva je obrađena i sredstva su već isplaćena poljoprivrednicima. Za podsticaj poljoprivredne proizvodnje budžetom opštine Lučani u 2021. godini opredeljeno je 45 miliona i 350 hiljada dinara. Među poljoprivrednicima koji su konkurisali za subvencije je i Miloš Kostić iz Dragačevskog sela Gornji Rti. S obzirom da obrađuje više od 20 hektara zemlje, neophodna mu je mehanizacija i već je dosta mašina nabavio zahvaljujući sredstvima lokalne samouprave. Uložili smo mehanizaciju zadnjih par godina, veću svotu novca, dobili smo povraćaje na sve to. Par nekih priključaka što smo kupili, neka tri priključka, tako da to smo sve odradili, predali papire, sve je uredno. Sve je normalno proteklo. I dobili ste ta sredstva, bit će povraćati? Da. Za podsticaj poljoprivredne proizvodnje budžetom opštine Lučani poslednjih godina izdvaja se sve više sredstava, dok je u 2020. za tu namenu bilo opredeljeno 36 miliona dinara, u ovoj godini će u poljoprivredu biti investirano 45 miliona 350 hiljada dinara. Samo za investicije u fizičku imovinu izdvojeno je 33 miliona dinara. Ono što je subvencionišemo u toj oblasti jeste nabavka umatičenih grla, zatim nabavka sitne priključne mehanizacije, pomoć pčelarima za nabavku njihove opreme, zatim nabavka sistema za navodnjavanje protivgradnih mreža, podizanje plastenika i podizanje voćnih zasada kako jagodičastog, tako i drvenastog voća. Pomoćnica predsjednika opštine naglašava da je posljednjih godina veoma popularna mera koja se odnosi na regresiranje premija osiguranja useva. Za ove podsticaje u 2021. opredeljeno je 5,5 miliona dinara. Trudimo se da probudimo svest kod poljoprivrednih proizvođača da je to jedna veoma važna mera u njihovoj proizvodnji, odnosno samo osiguranje koje im omogućava zaštitu od elementarnih nepogoda koje se dešavaju skoro svake godine. Ono što oni mogu dobiti od države jeste 70% povraćaja te polise, a od opštine dobijaju 30% od vrednosti polise, tako da do 15.000 dinara vrednosti od nas. Cilj opštinskog rukovodstva je da maksimalno pomogne poljoprivrednim proizvođačima, kaže Milošević, podsjeća da se opština Lučani prostire na površini od 45.400 hektara, od čega je 80% poljoprivrednog zemljišta, a od toga je 35% obradive površine. Prema poslednjim podacima, koronavirus je u Srbiji potvrđen kod još 69 osoba od 5.000 testiranih uzoraka. Od posledica zaraze preminule su dve osobe. Na respiratoru se nalazi 6 lica. Najviše novozaraženih koronavirusom registrovano je u Beogradu 20, a potom u Čačku 7. U Čačanskoj bolnici hospitalizovana su 4 pacijenta. Nema pacijenata u respiratornom centru. U protekla 24 časa otpuštena su 2 pacijenta, dok prijema novih nije bilo. Koronavirus je potvrđen kod još dve osobe u Zlatiborskom okrugu, koje su iz Priboja i Užica. Arilje je prestonica maline čija je berba u punom jeku, ali u ovoj verošici u zapadnoj Srbiji možete provesti i dobar deo leta uz bogat zabavni program, ali se i raskladiti u jednoj od najčistijih reka, Rzavu. Rzav je bogat i brojnim plažama koje slove za uređene i veoma lepe u nestvarno lepom ambijentu prirode gde god da pogledate, sa barovima u hladovini i u blizini vode, mestima za sportske aktivnosti i druge vrste zabave. Ima ih čak 8. Rzav je spreman za kupače već odavno. Nalazimo se trenutno na jednoj od najposećenijih plaža u Bosoj Nozi. Kao što ste primetili, voda je izuzetno čista i bistra, tako da mogu reći i Rzav je prohladna reka, tako da u ovim letnjim danima je zaista pravo osveženje za Ariljce, a tako i za ljude sa strane i iz okoline. Najlepše plaže su pre ulaska u Arilje, pa se tu mogu čuti interesantni nazivi kao što su Bosa Noga, ispod koje se nalaze Sonjine Čari, zatim plaža Urjak i Žuta Stena. Bosa Noga je nastala 99. godine tokom bombardovanja. Ovo je bio nekako naš način da se odupremo,
da, i da damo svoj doprinos svetu, koji je naravno pacifistički, pa smo rešili ovde da napravimo plažu. Naša ideja je da napravimo Meksiko, bila tu. I tako onda godinama je postala vrlo popularna. Dolaze nam dosta ljudi iz dijaspore, ovde se sreću, Ariljske, dolaze nam naši Ariljci, Ivanjičani, Požežani, Užičani i tako. I svi uživamo, raslađujući se pored vode. I uživamo u dobroj muzici, to nam je takođe jedan od onako prioriteta, da širimo ideologiju rock'n'rolla. Posetio se Arilja od 17. jula, ponovo očekuje i festival Arlem sa zanimljivim koncertima i brojnim radionicama za mlade i starije. Biće spektakularno, zato što nastupaju Stefan Milenković i kamerni orkestar iz Novog Sada, Kamerata Akademika, i to će biti jedno premijerno izvođenje Carmine Burane, premijerno za Srbiju, tako da ono što je specifičnost ovog festivala jeste da su svi sadržaji besplatni, tako da ukoliko ste zainteresovani, ja verujem da nema zainteresovanih ljubitelja kvalitetne muzike, da dođu besplatno da prate određene sadržaje, jedini vaš trošak biće dakle benzin do Arilja. Novina od ove godine je ekološko veče i buđenje građanskog aktivizma, jer se Srbija suočava sa sve brojnijim ekološkim problemima koji utiču na zdravlje i život građana. U tom pravcu je i uvođenje sporta na festival, odnosno trka na 2,5 i 10 kilometara. Iako živi tek koji kilometar od centra Čačka, penzionerka Jela Radulović ima pravu mini farmu na kojoj drži desetak vrsta životinja. Najbrojnije su pernate, a među njima paunovi. Farma nije samo hobi, već i prilika da se nešto zaradi. Mace, kuce, patke, guske, kokoške, misirke, paunovi, koze. Prava, mala farma i beg od gradske vreve tek na koji kilometar od centra Čačka. Najveće atrakcije su ipak paunovi, koji su u nekim narodima simbol vitalnosti, duhovnosti i besmrtnosti. Paunovi su carske životinje i vrlo lepe i atraktivne za dvorište. I sve tamane. Tamane jedu, ništa, iza njih ne ostaje ništa. Povrće, cvetove ruža, životinje po dvorištu, sve. Paunovi jesu bučni, komšije su navikle, ja dugo godina gajim paunove. Bilo je plaćanja kazni, bilo je zabavljanja dece sa njima, sve je bilo. Prvog pauna Jela je nabavila 1975. godine. Od tada do danas stekla je veliki broj mušterija koji kupuju perje, a koje na suncu ima preko 300 boja i nijansi. Među njima su najbrojni ribari koji peruške koriste za mamce, zatim tu su dekorateri, dizajneri odanih predmeta i cvećeri. Paun se oblači u trećoj godini original sa tim perjem sa očima, a paunice zrele u dve godine, a paunovi u tri. A prve peruške počinju da mu rastu druge godine. Održavanje farme je veliki posao i trošak, ali satisfakcija stiže od brojnih prijatelja koji su ovde nalazili utočište za vreme koronavirusa. Velika je obaveza brinuti o njima, da ima tu nekih prihoda, ima. Nikad ne možeš da ostaneš bez para, a je i veliki trošak. Ali ipak sve stiže. Samo odgajivanje, pa jeste, tu se provodi neko vreme. Korona je prošle godine bila, ovo je bio raj na zemlji za mene i za tu bolest, ali tako. Imala sam ja tu puno i naroda koji je dolazio ovde i tako. Zanimljivo je da se do sada desilo tek sporadično da neka životinja ode i da se ne vrati. Možda su našle nekog novog vlasnika, ali većinom su navikle na svoj mir i okruženje i jelino društvo. Gledate Glasnik na programu regionalne televizije LAV. U nastavku sledi kraći predak uz blok reklama, a potom vesti nastavljamo informacijama iz sporta i vremenskom prognozu. Otvoren ovlašćeni prodajno-servisni centar za Jaguar Land Rover vozila od sada i u Čačku. Kompanija British Motors uspešno širi svoju mrežu ovlašćenih prodajnih i servisnih centara u Srbiji. British Motors Zapad izgrađen je po visokim standardima Jaguar Land Rover grupacije i time garantuje prepoznatljivu vrhunsku uslugu, stručnost, kvalitetna vozila, originalne delove i pristupačne cene.
Od sada u Čačku možete kupiti Jaguar Land Rover vozila kao i polovna vozila svih brendova, a nudimo i sve vrste servisnih usluga, dijagnostiku, mehaničarske radove, limarijsko-farbarske radove, podešavanje geometrije trapa, zamenu guma. Očekujemo vas. British Motors, Zapad, prislonica BB, 032 538 2424. Nismo mi majke mi. Stižem sve do pet. Života mi. Tri puta sam merio. Svega mi. Izvini, strašna je gužba. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije. Osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. Tehnički pregledi Bavarija Team Čačak, Moravska 11 i Bavarija Centar u Preljini u saradnji sa Automoto Savezom Srbije nudi svojim sugrađanima najpovoljnije. Kompletnu registraciju vozila bez odlaska u MUP. Plaćanje registracije na rate putem administrativne zabrane, čekovima građana. Članstvo u Automoto Savezu Srbije. Prodaja i dopuna uređaja za elektronsku naplatu putarina. Izdavanje probnih tablica. Kasko osiguranje vozila i stakala, izdavanje zelenog kartona i međunarodnih dokumenata, kupoprodajni ugovori, prenos vlasništva, priprema dokumentacije, održavanje i servisiranje vozila, automehaničarski, autoelektričarski kao i limarsko-farbarski radovi po najpovoljnijim cenama, najpovoljnije šlepanje vozila. Automoto Savez, Bavarija Team Čačak i Bavarija Centar Preljina, spoj tradicije i sigurnosti. Kontakt telefoni. Bavarija Team Čačak. Tehnički pregled 032 343 097. Servis 032 323 070. Bavarija Centar Preljina 032 381 127. Sve na jednom mestu. Dobrodošli. Srpski teniser Novak Đoković savladao Italijana Matea Berrettinija sa 3-1 u setovima i osvojio šestu titulu na Wimbledonu. Novak je tako došao do 20. trofeja na Grand Slam turnirima, čime se izjednačio sa Nadalom i Federerom. A mlada košarkaška reprezentacija Srbije uzrasta do 19. godina nije uspjela da osvoji medalju na svjetskom prvenstvu u Letoniji, pošto je u borbi za treće mjesto izgubila od Kanade sa 101-92. Ekipa Zorana Lukića u većem delu susreta bila je ravnopravan rival sa Kanađanima, ali su Orlići u posljednjoj dionici popustili i ostali bez odličja na svjetskom prvenstvu. Kanada je tako osvojila bronzu, dok će u velikom finalu igrati Sjedinjene Američke Države i Francuska. A nakon kratkotrajnog osveženja, pred nama je novi toplotni talas. Republički hidrometeorološki zavod izdao upozorenje na visoke temperature u Srbiji, koje se očekuju od utorka do četvrtka. U većini mesta temperature će se kretati od 35 do 40 stepeni. U ponedeljak sunčano i vrućina. U popodnevnim satima slab dnevni razvoj oblaka. Vetar slab severoistočni, pritisak oko normale. Minimalna temperatura od 15 do 18, a maksimalna od 35 do 37 stepeni. Na Zlatiboru i Tari do 30 stepeni. U utorak sunčano i još malo veća vrućina nego u ponedeljak. U popodnevnim satima se očekuje slab lokalni razvoj oblaka, pretežno na jugozapadu i jugu Srbije. Vetar slab jugoistočni i istočni u Pomoravlju i Podunavlju umeren. Maksimalna temperatura do 39 stepeni. U sredu i dalje sunčano i vrućina, a popodne razvoj oblaka i mogući kratkotrajni lokalni pljuskovi na zapadu Srbije. U drugoj polovini iduće sedmice temperatura postepeno počinje da opada uz prijatnije vreme sa većom šansom za mesečnu kišu i lokalne pljuskove. Na kraju glasnika još jednom da se posvetimo na vesti dana. Opština Prijepolje i Nacionalna služba za zapošljavanje potpisali sporazum o utvrđivanju međusobnih prava i obaveza u realizaciji mera aktivne politike zapošljavanja. Za subvencije koje opština Lučan izdvaja za podsticaj poljoprivredne proizvodnje i ove godine vladalo veliko interesovanje.
Arilje zbog Sava sve atraktivnije mesto za letnji odmor od 17. jula i festival Arlen. Iako živi tek koji kilometar od centra Čačka, penzionerka Jela Radulović ima pravu mini farmu na kojoj drži desetak vrsta životinja. Nakon kratkotrajnog osveženja, pred nama je novi toplotni talas od utorka temperature i do 40 stepeni. Podsećamo vas da u 21 čas na našem programu možete pogledati emisiju Dvogled Zapadne Srbije i podsetiti se na teme i događaje koje su obeležile sedmicu za nama u Zapadnoj Srbiji. Autorka i voditeljka emisije Bojana Milanović. Toliko u nedeljnom glasniku regionalne televizije LAV. Podsećamo da sve ostale informacije možete potražiti i pročitati na našim internet stranicama tvlav.rs i infopres.rs. Hvala na pažnji i prijatno nedeljno večer. Do gledanja.